Važno je da o svojoj istoriji ne učimo iz hollywoodskih filmova. Zato me jako zanima kako će film u Beogradu proći, koliko će gledalaca zainteresovati. Ako u tome uspe, moja lična misija bit će uspešna. To u intervjuu za Srpska info kaže Slađana Zarić, autorka filma Koridor 92, koji u dokumentarno igranoj formi govori o spajanju koridora života 1992. godine u opštinama Modriča, Derventa, Brod, Odžak i događajima koji su tome prethodili. Rađen u koprodukciji RTS i RTRS, film je premijerno prikazan na RTRS 9. januara na Dan Republike Srpske i od tada se ne smiruju strasti publike. Dok su jedni oduševljeni filmom, drugi ga strastveno blate, koristeći i najpogrdnije izraze. Bitka za koridor je zasigurno najvažnija bitka vojske Republike Srpske, bitka koja je spojila zapadni i istočni deo Republike Srpske, koja je omogućila vezu sa Srbijom i koja je za srpski narod u Posavini, ali i u Krajini, značila ostanak ili nestanak. Kada govorite o tako važnoj bitci od koje zavisi na neki indirektan način i vaš život danas, ma koliko imali godina, onda je sasvim normalno da svi toj temi prilaze emotivno. Nekoga je dirnula priča o stradanju u logorima, neko je zaplakao na svedočenjima majki preminulih beba, neko se nasmejao na priču o sanjanima neplivačima, a neko je sve vreme od prvog kadra filma gunđao i prigovarao na stvari koje su mu smetale. Ukoliko je neko pratio filmove o ratnoj tematici koje sam ja radila, onda je primetno da se uvek bavim događajima, dešavanjima i stradanjima koje su obeležili jednu bitku, a ne pojedinim ličnostima koje su toj bitci učestvovali. U filmu nije spomenu komandant bataljona Vukove Savučaka Veljko Milanković, iako je ta jedinica najzastupljenija u filmu, ali nije spomenut ni komandant 16. motorizovane brigade, ni komandant 2. posavske, ni komandant osinjske brigade. Jedini komandant brigade koji je spomenut u filmu je pukovnik Trivo Vujić, komandant 325. motorizovane, koji je poginuo u samoj bitci, boreći se herojski na prvoj liniji fronta zajedno sa svojim vojnicima. Ovaj film je samo jedan pristup, jedan pogled na operaciju Koridor, vrlo složenu i komplikovanu vojnu operaciju koja je dugo trajala, odvijala se na nekoliko frontova. Moj film je samo početak. Nadam se da će neko od vas nastaviti da priča tu priču i da je osvetljava iz različitih uglova. Zameraju vam da ste u filmu minimizovali uloge komandanta Momira Talića i Slavka Lisice. Ne slažem se sa komentarom da u filmu nije istaknuta uloga generala Talića, Simića, Lisice. Ne možda u meri koju bi neki hteli, ali oni, ono što još važnije, njihove odlične komande i strateške odluke imali su istaknuto mesto u prikazu događanja sa koridora. Kako komentarišete kritike u kojima se kaže da je u filmu previše psovki i alkohola, da je Vojska Republike Srpske predstavljena kao rulja, a ne kao organizovana vojna formacija? Te komentare doživljam kao zlonamerne i lične. Dijaloške scene u filmu je pisao Aleksandar Stojković Piksi, uvaženi glumac, sjajan vojnik, koji je u bitci za koridor bio direktan učesnik kao pripadnik izviđača Krajiškog korpusa. Ako on kao učesnik borbe ne zna kako su vojnici međusobno govorili i komunicirali i koliko se šalili ili pak bili hrabri i ozbiljni, onda ja ne znam ko zna. Dijaloške scene su zasnovane svedočenjima boraca. Tekst scena nije umetnička fikcija. Sve što je izgovoreno tako se i desilo po pričama jednog ili više borca. Da li je film Koridor 92 zapravo pogled iz Beograda na ratne dešavanja u Republici Srpskoj? Koliko u Srbiji uopšte znaju šta se desilo? Gledaoci Srbije vrlo malo znaju dešavanjem u Posavini 1922. godine. Uglavnom znaju za smrt 12 beba, ali kako i zašto je do toga došlo i šta se dalje dešavalo, to se u moru ratnih događanja uveliko zaboravilo. Biće zanimljivo da se sa vremenskom distancom od 29 godina baci prikaz samo na sled događaja, na činjenicu da su pripadnici vojske Hrvatske ratovali na tuđoj teritoriji bez ikakvog vojnog sporazuma, da je iz Hrvatske podizan avion da bi se dejstvovalo u drugoj zemlji, a da su nama u to isto vreme zbog umešanosti u ratu Bosni i Hercegovini uvedene veoma pogubne ekonomske sankcije. Smatrala sam da je ključno u geopolitičkom smislu presudno da se ispriča šta je prethodilo vojnoj operaciji Koridor i šta je u stvari do nje dovelo. Formiranje logora za Srbe, ubistva, maltretiranja, silovanja i sudske presude. To su stvari koje nisu u velikoj meri poznate gledaocima u Srbiji, a za koje, na osnovu razgovora koje sam prethodnog dana imala, nisu znali ni mnogi mladi u Republici Srpskoj. Zato je uvodni deo filma u velikoj meri posvećen tim događanjima koji su uslovili da uopšte dođe do operacije Koridor. Ono što je najvažnije je da mladi od nas uče našu istoriju, da im na način koji oni vole ispričamo našu priču, a ne da to uče iz filmova holivudske ili pak neke druge produkcije. Sagovornici su birani piramidalno. Glavni stručni konsultanti su general Kelečević i pukovnik Konjević. Oni su predložili komandante jedinica koji su učestvovali u proboju koridora, a komandanti su kasnije predlagali pripadnike koji će da svedoče određenom događaju, jer oni najbolje znaju ko je gde bio na frontu. Najviše napora imala sam da pronađem sagovornike koji su vezani za stradanje 23. jula u zborištu. Republički centar za istraživanje rata, ratnih zločina i nestalih lica mi je pružio maksimalnu logističku pomoć i bez njih zaista ne bih mogla da uradim ovaj film. Njihova baza podataka stradalih vojnika uz lično svedočenje učesnika borbe
borbi, pomoglo mi je da personalizujemo pogibije vojnika i da dođemo do tačnog broja poginulih tokom operacije Koridor. Uspeli su i da dođu do fotografija poginulih vojnika, što je nekada zaista bilo veoma teško.